Testiranje dece za upis u prvi razred osnovne škole kao i svake godine počinje 1. aprila i zvanično traje do 31. maja. Do sada je više od 18.500 roditelja budućih đaka prvaka zakazalo termin za upis dece u željenu školu. Ishodi testiranja, odnosno rezultati testiranja, nema potrebe da budu dostupni ni javno ni roditeljima. Testiranje se obavlja u osnovnim školama, to rade stručni saradnici, pedagozi i psiholozi i to se sve radi u svrhu što bolje procene dece za iz niz drugih razloga, formiranje odeljenja i tako dalje. Tako da roditelji sve informacije vezane o samom procesu testiranja, odnosno kako je testiranje prošlo, mogu da dobiju u školi ukoliko ih zanima. Kad roditelj pokrene uslugu koja je dostupna na srpskom i na jezicima nacionalnih manjina, potrebno je da odabere školu kojoj dete teritorijalno pripada, ponuđeni termin u školi i popuni osnovni set podataka i klikne na dugme Podnesi. Bitno je da roditelji koji imaju zakazan termin, a i oni koji nemaju zakazan termin elektronskim putem u školu, dolaze sa detetom na testiranje. Nije neophodno da donose ni jedan dokument u papiru. Znači, škola će službenim putem, zahvaljujući usluzi e-upis, pribaviti svu potrebnu dokumentaciju od izvoda iz matične knjige rođenih, potvrde o prebivalištu, potvrde o obavljenom pripremnom predškolskom programu, pribaviti elektronskim putem. U školu 2024. polaze sva deca rođena od 1. marta 2017. godine do kraja februara 2018. Roditelji ove dece imaju zakonsku obavezu da upišu svoje dete u prvi razred, saopštavaju iz Kancelarije za IT i e-upravu.